Grejna sezona u Novom Sadu završava 3. maja, a odmah nakon toga počinje građevinska, najavljuju iz Novosadske toplane i apeluju na građane da period remonta i revitalizacije tehničkog sistema iskoriste za remont svojih kućnih instalacija, koji su jednako važan i neodvojivi deo toplifikacionog sistema, ali nisu u ingerenciji toplane. Pa eto, dok mi radimo na ostalim delovima sistema, da korisnici koji imaju bilo kakve probleme sa kućnim instalacijama ili pak planiraju bilo kakve investicione radove u svojim domovima, da ih dobro isplaniraju, obave na vreme i još važnije odjave do 1. septembra, kako bismo svi bili spremni za pripremne radnje za narednu grejnu sezonu. Ja sad znam da se to čini jako dalekim, ali iskustvo govori da nikad nije previše rano da pričamo o ovom i da nikad nije previše priča o kućnim instalacijama, dakle da svako svoj deo posla obavi na vreme kako ne bismo došli u situacije da na početku grejne sezone naši korisnici ostaju bez grejanja zato što neko nije završio radove ili pak samo zaboravio da odjave radove na kućnim instalacijama. Za sva pitanja, nedoumice i informacije i u vezi sa kućnim instalacijama korisnici se mogu obratiti korisničkom centru Novosadske toplane na broj 0800 100 021 svakog dana od 6 do 22 časa ili doći lično u prostorije u ulici Vladimira Nikolića broj 1 radnim danima od 7 do 20 časova i subotom od 7 do 15 časova. Podsjetimo, grejna sezona počinje 15. oktobra, a ukoliko vremenski uslovi budu zahtevali, može početi i ranije.